Načelnik opštine Kostajnica Drago Bundalo izgubio je podršku većine u lokalnom parlamentu. Ukupno 7 odbornika SNSD-a, Ujedinjene Srpske, Socijalističke partije i SDA napustili su skupštinsku većinu i prešli u opoziciju u kojoj su DNS i PDP. Kao razlog navode negativan revizorski izvještaj opštine. Odluku o izlasku iz skupštinske većine u ime odborničkih klubova četiri stranke na početku današnje sjednice saopštio je predsjednik skupštine opštine Kostajnica Nikola Janjetović. Kako je istakao, problemi u funkcionisanju koalicije dogovorene nakon prethodnih lokalnih izbora u posljednje vrijeme su kulminirali. Mi smo obavili razgovore sa našim koalicijnim partnerima na republičkom nivou i usaglasili se da jednostavno ne možemo više biti učesnici skupštinske većine gdje se novac ne troši transparentno i gdje jednostavno ne uvažava se kao koalicioni partneri. Kap koja je prelila čašu bio je negativan revizorski izvještaj opštine za 2018. godinu, ističe odbornik Ujedinjene Srpske Neven Đenadija. Nezadovoljstvo zapravo postoji jedno duže vrijeme sa finansijskim poslovanjem, sa servisiranjem finansijskih obaveza i dugovanjima i svim onim što nas čeka u narednoj godini i prosto moguće da može i sama opstojnost opštine da dođe u pitanje. S druge strane, odbornici SDS-a koji su do danas bili članovi skupštinske većine u Kostajnici smatraju da su zapravo glavni razlog za osipanje vladajuće koalicije u Kostajnici predstojeći izbori. Ako neko smatra da je to dio predizborne kampanje i da je to prilika da se stranke na takav način promovišu, ja lično smatram da nije i mislim da je to neodgovorno i neozbiljno. Slično smatra i SDS-ov načelnik opštine Drago Bundalo. Pravi jednu sebi poziciju za lokalne izbore. To je legalno, legitimno pravo, dio ljudi je znači napustilo koaliciju i nije problem, vidjet ćemo dalje kako će se oni ponašati i kako će se ja ponašati shodno tamo. Odbornice na današnjoj sjednici nisu usvojili nacrt budžeta opštine za 2020. godinu u iznosu od 2 miliona 900 hiljada maraka, pa će najverovatnije biti donesena odluka o privremenom finansiranju opštine.